skoro milijun glasova sam postao premijer, tu sam 4 godine Hrvatsku kupio polukliničke smrti, ili bilo već mrtvo praktički. Dakle, u tom razdoblju HDZ nije bio na vlasti, onda smo izgubili Tijesto i sad je opet HDZ na vlasti. Pitate što je moja vlada. Ja sam dao od sebe što sam mogao i dajem sad. Jer protiv takvih nasilnih ono otimača se ne možeš boriti drugčije nego ovako riječi. A on će ljude optuživati da su ruski špijuni. Dakle, to je ono, nekada kad bi nekoga optužio tako, taj bi dobio metak. Jedno je nekom reći baraba, bezveznjak, ruga, koji se reći da je fazal. Ali reći nekom je da to je kao da se nekoga optužio da je neko, glavama nekih. Usporedio sam to s onim što je govorio pokojni Tuđman koji je znao pričati svašta. A kad je govorio o crvenim, žutim i zelenim vragovima, nije govorio o ljudima koji rade za Miloševića, nego govorio o ljudima koji rade za Soroša. A Soroš je, brate, isfinancirao i puno toga dobro i puno toga krivo.